سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Poštovani slušalci, još uvijek govorimo o putevima i razlozima koji vode do dženneta. Dženneta koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja. Iz emisije u emisiju govorimo o ovim putevima i razlozima kako bismo inšallahu ta'ala koristili se od ovih riječi koje kažemo i koje čujemo, i ako Bog da s Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom zadobili njegovu milost i ušli u njegov džennet kojeg je pripremio Allah subhanahu wa ta'ala za svoje bogobojazne robove. Allah subhanahu wa ta'ala molim da se okoristimo ovim riječima i da budemo od onih koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi. Kaže za njih: alladine yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladine hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Oni koji slušaju govor i slijede ono što je najljepše u njemu, to su oni koji su upućeni, koji su na pravom putu, i to su oni koji su razumni. Danas ćemo inšallahu ta'ala govoriti o itekako važnom putu do dženneta, o razlogu koji je neophodan na putu koji vodi do dženneta. Allah subhanahu wa ta'ala mnogo u svojoj knjizi spominje ovaj put, kao i njegov poslanik Muhammed sallallahu alihi wa sallam u svojim hadithima. Naprotiv, islamski učenjaci poput imama Ahmed ibn Hanbala alihi rahmetullah kažu da je ova stvar u vjeri, našoj vjeri islamu, toliko bitna i značajna kao što je bitna glava za tijelo. Pa da li može tijelo da živi bez glave? Sigurno ne. Kao što rekao Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi mnogo spominje ovu osobinu, mnogo spominje ovaj razlog koji vodi do dženneta, i dakle čini ga Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi razlogom koji vodi sigurno do dženneta. I vjernici kada uđu u džennet, kada uđu kroz džennetske kapije, meleki će im čestitati na njihovoj nagradi koju su zaslužili od Allaha subhanahu wa ta'ala i hvalit će ih spominjati po ovoj osobini. A koja je to osobina? Kaže Jalla Jalaluhu: وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. I mi ćemo ih nagraditi džennetom i džennetskom svilom za njihovo strpljenje, za njihov sabor. Dakle, jedan od neophodnih puteva kojim moramo hoditi da bismo ušli u džennet, da bismo zadobili Allahu subhanahu wa ta'ala milost, jeste sabor, jeste strpljenje. Postoje tri vrste sabora, tri vrste strpljenja. Prva vrsta strpljenja jeste da se čovjek, Allahu subhanahu wa ta'ala rob, strpi na pokornosti. Da se strpi na pokornosti, da se strpi na namazu, postu, hadžu, dobročinstvu, da se strpi dakle na svakom ibadetu kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala propisao mu i da se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala drage volje. Druga vrsta strpljenja, sabora, jeste da se čovjek strpi i ustegne od svega što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Dakle, od harama, od grijeha, da se ustegne od nemorala, od bluda, od konzumiranja alkohola, da se ustegne od gledanja u zabranjeno, da se ustegne od slušanja zabranjenog, da se ustegne od lošeg govora, zabranjenog govora. Dakle, da se, koliko je moguće, ustegne od svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. I treća vrsta sabora, treća vrsta strpljenja jeste strpljenje koje je neophodno da se nađe pri čovjeku kada ga pogode musibeti, kada ga pogode belaj, nevolje, iskušenja. Jeli treba čovjek da se strpi i da se nada Allahovoj subhanahu wa ta'ala nagradi za svoje strpljenje kada ga pogode musibeti i teškoće, onoj nagradi koju je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio samo za strpljive. Kakva je to nagrada? Kaže subhanahu wa ta'ala naš uzvišeni gospodar: وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. I obraduj strpljive.
obraduj one koji su strpljivi. Kada ih pogodi musibet, kada ih pogodi nevolja, oni se strpe i kažu mi smo Allahovi i Allahu ćemo se vratiti. Čime da ih obradujemo? Kakva to njih čeka nagrada? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala ulaika alejhim salavatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Njima, tim koji se strpe, kada ih pogodi musibeti i kada se zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala, svjedoče da su od Allaha subhanahu wa ta'ala, da ih je on stvorio i da će se njemu vratiti, takvima pripada lijep spomen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala takve svoje robove spominje u najčasnijem društvu, spominje kod svojih posebnih meleka i njima pripada Allahova milost i njima pripada upustvo, pripada uputa. To su oni koje Allah subhanahu wa ta'ala uputio. A da li ima nekoga od nas, od ljudi, da ga ne pogađaju iskušenja? Ima li nekoga da svakodnevno ne doživi nekakav musibet, nekakav belaj? Ima li nekoga od nas koji nije iskušan odlaskom neke od njegovih dragih, voljenih osoba sa ovoga svijeta? Ima li nekoga da ga ne zadesi bolest, da ga ne pogađa bolest ili neka druga nedaća? Svakako nema. Sve jedan od nas mora u toku svoga života da osjeti nekakvo iskušenje, da ga pogodi musibet, belaj. Zbog toga sve jedan od nas je potreban da izgrađuje kod sebe ovu osobinu strpljenja i sabura. Pogotovo dakle u onom trenutku kada nas pogodi nevolja. Kao što kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam innama sabru inda sadmati al-ula. Uistinu sabr, strpljenje je potrebno kod prvog udarca, odmah. Dakle, kada ti dođe musibet, kada budeš obaviješten o odlasku neke tvoje drage, voljene osobe sa ovoga svijeta, neke bližnje osobe iz tvoje porodice ili naprotiv tvojeg bračnog druga, kada te doktor obavijesti o tvojoj teškoj bolesti, kada te obavijesti da tvoja bolest se proširila po tvome tijelu, da nema lijeka za tebe, obavijesti te da ćeš ubrzo otići sa ovoga svijeta, tada treba da se strpiš. Tada treba da se strpiš i da budeš zadovoljan Allahom subhanahu wa ta'ala odredbom. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže u svome hadisu, kada se čovjek razboli, Allah subhanahu wa ta'ala pošalje mu 2 meleka i kaže im idite do moga roba i poslušajte šta to on govori onima koji ga obilaze, koji ga posjećuju, pa kakvo je njegovo ponašanje, šta govori. Pa meleki odu do tog čovjeka koji se razbolio i slušaju ga kako zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovoj odredbi, na onoj odredbi koju je propisao u tom svom robu. Pa se vraćaju i obavještavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, a Allah jalla jalaluhu najbolje sve zna, obavještavaju ga u kakvom su stanju zadesili njegovog roba. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže mome robu, tom robu kojeg je zadesila bolest pripada, ako ga usmrtim, da ga uvedem u džennet. Ili ako ga izliječim, da mu njegovo tijelo zamijenim boljim tijelom. Dakle, da mu dam zdravlje nakon njegove bolesti i da mu oprostim njegove grijehe. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma bio je na putovanju. Plemeniti ashab zadesio se na putovanju kada mu je došla vijest da mu je preselilo dijete, da mu je preselio sin. Pa kako je to postupio ovaj plemeniti ashab? Je li počeo trgati svoju odjeću, udarati se po licu, čupati svoju kosu? Je li počeo dizati svoj glas, naricati za svojim djetetom? Ne. Kada je čuo vijest da mu je sin umro, da mu je sin preselio, otišao sa ovoga svijeta, zastao je. Sišao sa svoje jahalice i donio tekbir. Allahu ekber. Klanjao je 2 rekata, a zatim kada je završio, predao selam, rekao je inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Mi smo Allahovi i Allahu ćemo se vratiti i postupio sam onako kako mi je naredio moj gospodar. Šta je to nama naredio naš gospodar? Kako da se nosimo sa nevoljama koje nas zadese? Allah jalla jalaluhu nam je poručio ja ejuhal ladina amenu sta'inu bis sabri was salah inna Allahe ma'as sabirin. O vjernici, pomozite se strpljenjem i namazom. Doista Allah subhanahu wa ta'ala je sa onima koji su strpljivi.